Nakon što je položio zakletvu, novi delegat Kluba Srpskog naroda u Domu naroda Nenad Vuković izrazio je uvjerenje da će ovaj klub biti jedinstven na najvažnijim pitanjima koja se tiču Republike Srpske, njenih nadležnosti i institucija, kao i o najvažnijim temama u BiH, među kojima je i Ustavni sud. Nakon dugih, nekih možda i 17-18 mjeseci smo završili sve te pravne procedure i nadam se da sada će klub Srba da funkcioniše onako kako je i trebao od prvog dana. Što se tiče ove današnje sjednice, zahvalio bih prije svega gospodinu Draganu Čoviću, koji je evo imao dovoljno i znanja i mudrosti i snage da uradi ono što je očekivano, da se poštuju odluke institucija Bosne i Hercegovine, da se ja danas zvanično uvede u mandat i da se završi sve ovo što smo gledali u prethodnom periodu. Mislim da je njegova uloga u tome bila veoma važna. Sljedeće što bih rekao je da je ono što su radili delegati iz kluba Srba, a inače pripadaju SNSD-u, pa možda je odgovarajuća riječ sramotno, a s druge strane rekao bih da to ne odgovara onome što inače čujemo od njih, a to su pozivi na jedinstvo, pozivi na zaštitu srpskog interesa i tako dalje. Kolega Vuković je nakon ove sjednice zastupnik u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Kolegi je danas prije sjednice, dopunjavajući dnevni red, dogovorio i način kako ćemo danas napraviti svečanu izjavu. I upravo smo to na početku, na utvrđivanju dnevnog reda, precizno, ja osobno, jer sam vodio sjednicu, definirao. Delegat Radovan Kovačević istakao da srpskog delegata u ovom domu može da izabere samo Narodna skupština Republike Srpske i upozorio da postoji pokušaj da se formira još jedan klub koji se bira iz kinder jajeta. Da bi neko bio izabran iz kinder jajeta, onda mora da ima i takve kolege, to bi onda mogle da budu, na primjer, Asterix i Obelix i Maša i Medo i evo kao peti Nenad Vuković, pa da imamo i četvrti klub delegata iz kinder jajeta. Mi mislimo da to nije ozbiljno, mi smo danas, pošto ste rekli da smo napustili, ne, mi smo učestvovali u radu sjednice, iscrpljen je dnevni red, završili smo sve tačke dnevnog reda, napustili smo, koliko mi znamo, poslije toga nema nikakvog rada. Delegat Kluba Srba u Domu naroda Parlamentarne skupštine BiH Želimir Nešković rekao je da očekuje raspravu o prijedlogu zakona u Ustavnom sudu BiH i da naredna redovna sjednica ovog doma bude održana za 10 do 15 dana. Ja koliko sam primijetio iz izlaganja mojih uvaženih kolega iz Bošnjačkog kluba, oni već polako reteriraju i ja očekujem narednu sjednicu možda već u narednih nekoliko dana. Dakle, sve može kad se hoće. Ja tvrdim da se može zakazati 15. redovna sjednica koja ima tačaka, iako smo danas na hitnoj riješili ovo što je urgentno i što je vezano za izvještaj Evropske komisije. Dom naroda usvojio je danas strateški plan ruralnog razvoja kojim se utvrđuju strateški ciljevi postepenog usklađivanja poljoprivrede i ruralnog razvoja sa zajedničkom poljoprivrednom politikom Evropske unije i privlačenja investicija. Nije podržan zahtjev Savjeta ministara da se o prijedlogu zakona o dopunama zakona o platama i drugim naknadama u sudskim i tužilačkim institucijama na nivou BiH raspravlja po hitnom postupku, pa je zahtjev upućen na naknadno usaglašavanje.